U cilju kvalitetnije nastave i bezbednije obuke učenika saobraćajnih smerova Prve tehničke škole, Savet za bezbednost saobraćaja grada Kruševca opredelio je nešto više od 1.200.000 dinara za kupovinu specijalizovanog vozila za te namene. Automobil market Fiat Panda doniran je danas Prvoj tehničkoj školi, a ključeve je uručio gradonačelnik Dragine Storović. Savet za bezbednost saobraćaja ide u cilju poboljšanja obuke i kvaliteta vozača. Pošto je bitna obuka i kvalitet za unapređenje bezbednosti saobraćaja, znači nama je u interesu da đaci iz ove škole, odnosno đaci koji su obučavani na ovom vozilu, da budu dobri, kvalitetni i stručni vozači. I samim tim, na taj način se poboljšava bezbednost u saobraćaju na putu. Oni su dužni da razvijaju humanost u saobraćaju, da poštuju saobraćajne propise i da poštuju ostale učesnike u saobraćaju, kako sebe, tako i druge. 30% novca od naplaćenih saobraćajnih kazni ide u budžet Saveta za bezbednost saobraćaja grada Kruševca. Polovina tog novca ulaže se u putnu infrastrukturu grada, a druga polovina u edukativne aktivnosti u cilju poboljšanja bezbednosti, objasnio je ovom prilikom predsjednik Saveta i dodao da će se u narednom periodu u saradnji sa školom i gradom iznaći rješenje za kupovinu kamiona koji je neophodan za obuku đaka na motornim vozilima C kategorije. Mi imamo u planu još ovakve aktivnosti zato što ova škola školuje saobraćajne tehničare i vozače motornih vozila. Vozači motornih vozila izlaze sa C kategorijom, međutim, koliko je nama poznato, oni nemaju adekvatno vozilo za obuku vozača C kategorije, tako da ćemo mi, što se tiče saveta gradske uprave i škole, naći nešto, neki izlaz, neka materijalna sredstva da oni dobiju adekvatno vozilo, odnosno kamion za obuku i polaganje C kategorije. Donirani automobil biće od izuzetnog značaja za obavljanje kvalitetne nastave, rekao je ovom prilikom direktor Prve tehničke škole Bojan Minović i dodao da će do početka naredne školske godine uz pomoć zaposlenih u ovoj obrazovnoj ustanovi biti kupljeno još jedno motorno vozilo za potrebe nastave nekoliko obrazovnih smerova. Već i u ovoj godini planiramo da kupimo, da kažem, ovo je poklon, a mi planiramo ove godine da kupimo i jedan auto, također još jedan za obuku vožnje. Ono što bih u svakom slučaju istakao, a to je da je velika zasluga i nastavnika koji rade u ovoj školi, jer su na neki način se odrekli svojih primanja, svojih sredstava, da bismo unapredili nastavni proces u ovoj školi. Prva tehnička škola iz Kruševca svake godine obuči oko 120 učenika saobraćajnih smerova. Pored njih, kroz praktičnu nastavu za vožnju se obučavaju i đaci koji pohađaju smerove mašinski tehničar za motorna vozila i automehaničar. A od sledeće godine je planirano da se na ovaj način obučavaju i učenici pojedinih elektrotehničkih smerova, dodao je Minović.